Uspješni studenti sa područja opštine Istočna Iliđa, njih 42, u narednih godinu dana primaće opštinsku stipendiju u iznosu od po 1000 konvertibilnih maraka, koja će im biti isplaćena u 4 mjesečne rate. Studenti koji su potpisali ugovor o stipendiranju zahvalni su opštinskoj upravi Istočne Iliđe, koja ih na ovaj način motiviše i u materijalnom, ali i u moralnom smislu, jer, kako su istakli, to znači da opštinsko rukovodstvo mari za prosperitet mladih i da se nisu oglušili o njihove uspjehe. Kažu da su troškovi studiranja svake godine sve veći i da će ova finansijska pomoć u mnogome poboljšati njihov životni standard, ali i dati podstrek da budu još uspješniji. Stipendista sam opštine Istočna Iliđa već drugu godinu i smatram da opština Istočna Iliđa svojim stipendiranjem svojih studenata poboljšava status mladih na području same opštine, ali također smatram da je ovo dobra finansijska podrška svim studentima u visokom obrazovanju, zašto znamo da troškovi visokog obrazovanja nisu ni malo mali. Također smatram da je ovo dobar poticaj studentima u njihovom obrazovanju i želio bih ovom prilikom da se zahvalim načelniku opštine Istočna Iliđa Marinku Božoviću i rukovodstvo opštine Istočna Iliđa na ukazanoj prilici još jednom da budem stipendista ove opštine. Upisao sam se na elektrotehnički fakultet u Beogradu na smjer softversko inženjerstvo i siguran sam da će mi ova finansijska podrška od opštine mnogo značiti i zahvaljujem se opštini Istočna Iliđa. Ovo mi nije prvi put da primam stipendiju, primam od kako studiram i to mi puno znači zato što nisam u svojoj državi i to mi dalje taj postri da nastavim kako treba, tako da se zahvaljujem načelniku opštine Istočna Iliđa. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović istakao je da je opštinsko rukovodstvo planiralo da stipendira 30 studenata, ali da je taj spisak proširen jer je evidentno da u toj lokalnoj zajednici živi mnogo studenata koji su postigli zapažene rezultate. Prvobitno je bilo planirano 30 stipendija, međutim 42 ljudi je ispunilo uslove i onda smo odlučili da ovaj spisak proširimo i obezbijedimo dodatna sredstva u budžetu opštine Istočna Iliđa. Za stipendiranje 42 uspješna studenta sa područja opštine Istočna Iliđa iz opštinskog budžeta bit će izdvojeno 42.000 maraka. Božović je najavio da će od viška budžetskih sredstava biti stipendirani i studenti koji pripadaju nekim socijalnim kategorijama.